U ponedjeljak su izvučeni parovi drugog pretkola Kupa Bosne i Hercegovine u rukometu, u kojem se, kao i u prvom, igra samo jedna utakmica, a pobjednici se plasiraju u četvrtfinale, gdje se već nalazi rukometni klub Borac MTL Banja Luka, rukometni klub Izviđač Centralno osiguranje Ljubuški, rukometni klub Vogošća i rukometni klub Konjuh Živince. Voljom žreba njima se pridružila i ekipa rukometni kluba Bosna Centrotrans. Četvrtfinalne utakmice na rasporedu su u aprilu, a evo parova drugog pretkola. Sastaju se Lokomotiva Brčko, rukometni klub Kakanj, Zrinski Slavija Istočno Sarajevo, Gračanca, rukometni klub Bosna Sarajevo. Utakmice drugog pretkola Kupa Bosne i Hercegovine u rukometu na rasporedu su 6. decembra.